Skadarsko jezero je najveće jezero na Balkanu. U Albaniji ono je park prirode, a u Crnoj Gori jedini nacionalni park u kome dominiraju vodeni i močvarni ekosistemi. Vodom se puni iz Crne Gore i Albanije, a zbog raznovrsnosti hidroloških uslova i bogatstva različitih staništa, njegov sliv ima izuzetan značaj za stanovništvo i biodiverzitet. Sliv Skadarskog jezera igra ključnu ulogu u održavanju ekološke ravnoteže, posebno u smislu regulacije vodenih resursa. Njegova uloga u održavanju biodiverziteta, regulaciji vodenih tokova i očuvanju kvaliteta vode ima veliku važnost za šire evropske ekosisteme. Područje sliva naseljava veliki broj biljnih i životinjskih vrsta, uključujući mnoge endemične i ugrožene vrste, te predstavlja ključni ekosistem za ptice, ribe, vodozemce, gmizavce i mnoge druge organizme. Očuvanje sliva predstavlja zaštitu jedinstvenih ekosistema koji su dom za mnoge vrste, što doprinosi očuvanju kvaliteta vode, protoku vode i u krajnjem očuvanju mikroklimata, što je jako važno za kompletnu klimu u regionu. Sliv je i ekonomski bitan za lokalne zajednice koje zavise od poljoprivrede, turizma i ribolova, pružajući im stabilne izvore prehrane i prihoda. Jezero je poznato po svojoj raznolikosti riba, što znači da izuzev ribolovnog zabrana koji traje od 15. marta do 15. maja, ribari mogu loviti tokom čitave godine. Također, blizina vode olakšava svakodnevne aktivnosti ribolova, smanjuju se troškovi transporta i omogućava brza prodaja sveže ulovljene ribe na lokalnom tržištu. Jezero i okolna područja svake godine privlače veliki broj turista, doprinoseći ekonomiji regiona i nacionalnim turističkim industrijama. Raznoliko i bogato kulturno-istorijsko nasljeđe, arheološka nalazišta, utvrđenje, srednjevekovni manastiri, crkve, tradicionalno seosko graditeljstvo, kao i značajno duhovno stvaralaštvo, ukazuju na to da je region sliva, kao i cjelokupno Skadarsko jezero, bilo važno, istorijsko, privredno i kulturno središte. Prepoznavši da su potrebne mjere za usklađivanje zaštite i razvoja, Crna Gora i Albanija započele su proces proglašenja ovog prostora UNESCO-vim rezervatom biosfere. Rezervat biosfere je globalna akreditacija za oblast koja pokazuje izvrsnost u održivom razvoju u praksi. Obuhvataju kopnene, vodene i obalne ekosisteme. Održivi odnos čovjeka prema prirodi je srž postojanja rezervata biosfere. Nominovanje za rezervat biosfere može obezbijediti međunarodnu podršku i resurse za očuvanje prirode i podržati razmjenu znanja i iskustava sa drugim rezervatima biosfere širom svijeta. Rezervat biosfere nominuju nacionalne vlade i ostaju pod suverenom jurisdikcijom u zemljama u kojima se nalaze. To su mjesta koja pružaju lokalna rješenja za globalne izazove. Svaka lokacija promoviše rješenja koja usklađuju očuvanje biodiverziteta sa njegovom održivom upotrebom. Očuvanje prirodnih staništa u rezervatima biosfere može doprinijeti smanjenju rizika od prirodnih katastrofa poput poplava, klizišta i suša. Habitatet e ruajtura kanë aftësinë të përthithin ujin, të stabilizojnë tokën dhe të zvogëlojnë ngjarjet ekstreme të motit. Rezervati biosfere imaju značajnu ulogu u edukaciji i podizanju svijesti o važnosti očuvanja prirode. Rezerva biosferës mund të bëhet një epicentër për programe edukative kërkimore, si edhe interpretim të vlerave natyrore e kulturore, duke ofruar informacion mbi rëndësinë e pellgut ujmbledhës si dhe mënyrat për ta ruajtur atë. U tim procesima održivo korišćenje prirodnih resursa je nedvosmisleni cilj. Kjo mund të nënkuptoj zbatimin e planeve për menaxhimin e fondit të peshkut, ruajtjen e burimeve ujore, promovimin e bujqësisë dhe turizmit të qëndrueshëm, si dhe zbatimin e masave për mbrojtjen e ekosistemeve ujore. Jedna od ključnih karakteristika rezervata biosfere je uključivanje lokalne zajednice u proces upravljanja. Lokalno stanovništvo će imati priliku da učestvuje u procesu donošenja odluka, implementaciji projekata, kao i u implementaciji mjera zaštite i održivog razvoja. Kroz ove benefite, status rezervata biosfere pruža značajne mogućnosti za unapređenje kvaliteta života, podržavajući održivi razvoj i harmoničan odnos ljudi i prirode.
U suštini, ako sliv Skadarskog jezera bude proglašen rezervatom biosfere, očekuje se da će lokalna zajednica biti snažnije uključena u upravljanje, te da će se ovime postići očuvanje održivog korišćenja, posvetiti veća pažnja edukaciji i podizanju svijesti, što će uključiti veću podršku međunarodne zajednice. Për të gjitha këto vlera dhe përfitime afatgjata, Shqipëria dhe Malezi u bën bashkë si një ekip, me qëllim për të mbrojtur ekosistemet e përbashkëta ndërkufitare, për të mundësuar zhvillimin e qëndrueshëm ekonomik dhe social, si dhe për të promovuar vlerat e një fqinjësie të mirë, duke shpallur skutari rezervë biosfere ndërkufitare, siti UNESCO-s më i ri në rajon.